Mickiewicz, načitaš žene. Kažeš, ne čita žena. Što bi ti ona mogla reći? Naučile su te govoriti, naučile su te hodati, naučile su te jesti, naučile su te pišati, naučile su te voditi ljubav. Uistinu, što bi ona mogla znati o tebi i tvom iskustvu? Svaka stoljeća nisu iznjedrila jednu koja bi bila velika, kao veliki pisac koji bi prala čarake. Kažeš, ne čita žena. Žene su te učile čitati, učile pisati, učile živjeti. Uistinu, dječače, bio je to u najboljem slučaju uzaludan posao.